Iako osnovana još 2013. godine, Slobodna zona u Vranju još uvek nema ni jednog investitora u svom režimu. Trenutno se pregovara sa tri potencijalna korisnika, razgovori sa firmom Top Sofa, koja bi trebala da označi početak privrednog života u najmlađoj bescarinskoj zoni u Srbiji, se privode kraju. Radovi na izgradnji fabrike nameštaja Top Sofa u industrijskoj zoni su na samom kraju, a za početkom organizacije proizvodnog procesa očekuje se njen ulazak u režim Slobodne zone, što se nameće kao prioritet. Mi se trudimo da što pre osposobimo Slobodnu zonu da sama sebe finansira i da uplaćuje ostvarenu dobit, kaže Igor Andonov, zamjenik gradonačelnika. Nadležni očekuju da će se ulaskom investitora broj korisnika povećati zbog samih kooperanata koji će se pridružiti sistemu. U okviru Svetozarske nedelje sinoć u Domu vojske održano književno veče sa Vidom Ognjanović, poznatom rediteljkom i književnicom. O njenom književnom portretu govorio je književni kritičar Gojko Božović, dok je autorka istakla da je Vranjsko čitalište ono koje obavezuje i da rado dolazi u Vranje. Organizator ove večeri bila je biblioteka Bora Stanković. Četvrte večeri Svetosavske nedelje na programu je umjetničko veče sa Ivanom Žigon, Jelenom Žigon i Bojanom Peković uz gusle. Specijalno javno priznanje 31. januar u vidu diplomi novčanog iznosa od 100.000 dinara pripašće dr. Dobriju Nikoliću. Javno priznanje 31. januar u vidu diplomi novčanog iznosa od 50.000 dinara biće uručeno generalu Zorani Luburi, dugogodišnjem komandantu 4. brigade Vojske Srbije i Vladi Stošiću Cincaru, poznatom fudbaleru. Mandatno-imunitetska komisija Skupštine grada predložila je da se dva priznanja u vidu diplome dodali Ministarstvu privrede Republike Srbije i preduzeću RŽD International. Nagrade i priznanja biće dodeljena na svečanoj sednici Skupštine grada. Svečanom sednicom Skupštine grada sutra počinje obeležavanje Dana grada 31. januara i 139. godišnjica od oslobođenja Vranja od Turaka. Program obuhvata niz muzičkih, sportskih i književnih aktivnosti koje će biti održane od 25. do 31. januara. Kao glavni događaj priređen je koncert grupe Crvena jabuka koji će biti održan 30. januara od 20 časova u sportskoj hali. Vreme danas oblačno i hladno, u večernjim satima moguće je pojava snežnih padavina. Minimalna temperatura -7, a maksimalna 2 stepena.